Idemo dalje sa proučavanjem periodnog sistema elemenata. Uvodimo neke nove pojmove, znači periodične svojstva elemenata u periodnom sistemu, energije ionizacije i afinitet prema elektronu. Šta to znači u stvari periodična svojstva elemenata i šta to znači periodično svojstvo elemenata u periodnom sistemu? Pa, to znači da su se elementi u periodnom sistemu prosto svrstavali u određene grupe i određene periode po određenim zakonitostima. Znači, da li će oni biti u istoj grupi, znači da imaju slična fizička svojstva, što naravno podrazumeva da imaju slična hemijska svojstva, dok kad pogledamo elemente duž određene periode, oni ta svojstva slična nemaju, znači njihova svojstva se menjaju duž periode. Da rezimiramo, znači elementi koji su u istoj grupi imaju slična fizička svojstva i hemijska, a u istoj periodi se ta svojstva menjaju. Najveći broj, i to je u stvari određeni, se u stvari formuliše kao zakon periodičnosti. Najveći broj elemenata u periodnom sistemu čine metali. Znači, oni su najzastupljeniji i ovde sam izvukla nekoliko poznatih metala, natrijum, litijum, kalijum. Mi imamo tu i rubidijum, cezijum, kalcijum, strontijum i tako dalje. Nemetali zauzimaju mnogo manje mesta u periodnom sistemu. Ja sam ovde izvukla fluor, hlor, kiseonik, azot, naravno tu je i brom, jod i tako dalje. Metaloidi se nalaze po svojstvima između metala i nemetala. Ja sam izdvojila bor, silicijum i germanijum i plemeniti gasovi, kako smo pominjali na nekom od prethodnih predavanja, neon, argon, helijum i tako dalje. Što se tiče